Stonoteniseri Miletića osigurali su titulu prvaka u Vojvođanskoj A ligi kolo pre kraja takmičenja, a uradili su to u velikom stilu bez poraza. U derbiju sezone u Srpskom Miletiću je gostovala ekipa Rume, koja, iako oslabljena bez najboljeg igrača Čolakovića, nije došla sa belom zastavom i pružila je jak otpor domaćinu. Dario Loboda je u prvom meču slavio protiv Nenada Đokića, 3:0, da bi Nemanja Mladenović i Goran Đurović u dramatičnim partijama izgubili od Dejana Radovanovića, odnosno Rastka Simonljevića, posle 5 setova. Dubl Loboda Đurović je bio neumoljiv protiv Radovanovića i Simonljevića i izjednačio je rezultat na 2:2. Loboda je zatim savladao Radovanovića 3:1, dok je veliko slavlje u plavoj sali sportskog centra moglo da počne posle trijumfa Đurovića nad Đokovićem maksimalnim rezultatom. Miletićani su pobedili 4:2 i tako obezbedili promociju u drugu ligu Srbije. Dario Loboda ističe da je derbi opravdao očekivanja i da će nastup u višem rangu biti veliki izazov za klub iz Srpskog Miletića. Sjajni igrač nam je potvrdio da ćemo ga i naredne sezone gledati u istom dresu. Pa, sa ovom ekipom iskreno da kažem da ostanem u ligi. Mnogo jači rang nego ovaj. Da ostanemo u ligi za prvu sezonu pa ćemo da vidimo. A kad bi se pojačali s jednim igračem, najboljim, to bi bilo najbolje, onda bi mogli čak i gore dođemo. Znači, jedan prvi igrač bi nam donio mnogo toga. Pa jedan dobar meč, dve najbolje ekipe ove godine u ovoj ligi. Ovo je bio direktna borba za prvo mesto, da ne kažem, svaka čast domaćinu i na gostoprimstvu i na zasluženom pobedi. Nama ostaje baraž, pa ćemo vidjeti posle toga šta će se desiti. Ostaje nam samo da se nadamo i žal što nismo uspjeli bar da budemo prvi. Sekretar kluba Miroslav Đurović ističe da su stonoteniseri Miletića osvajanjem prve titule ispisali novu stranicu istorije. Ja bih stvarno se zahvalio ovim momcima koji su od početka do kraja odigrali fantastično. Bez nekih seva i igrali su najbolje onda kad je bilo najpotrebnije. Pa jeste. Ovo je najveći uspeh u istoriji. Mi smo ušli u drugu ligu pre par godina kao četvrti. Bila je neka reorganizacija i ušli smo kao četvrti. Ovog puta ulazimo kao prvi sa 15 pobjeda i jednim kolom koje trebamo da odigramo. Pokušat ćemo i to jedno kolo da dobijemo i da bi tako završili na najbolji način ovo prvenstvo. Sastavi Srpskog Miletića u poslednjem kolu gostuje kod Mladosti iz Bačkog Petrovca, u meču bez rezultatskog značaja.